لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Vrijednost obavljanja namaza u džematu. Ebu Hureyre, radijallahu anh, navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čovjekov namaz u džematu vrijedniji je od njegovog namaza u kući ili dućanu u kojem radi za 20 i nekoliko puta. To je zbog toga što kada čovjek lijepo uzme abdest i krene u džamiju sa isključivom namjerom da klanja namaz u džematu, svakim njegovim korakom povećava mu se po jedan stepen i briše po jedna pogreška, sve dok ne uđe u džamiju. A od momenta kada uđe u džamiju, računa mu se da je u namazu sve dok je u džamiji zbog namaza. Svakog od vas meleki blagosiljaju, dokle god se nalazi na mjestu na kome je klanjao, govoreći: smilo mu se Allahu, oprosti mu i primi njegovo kajanje, sve dok čovjek ne izgubi abdest i time uznemiri meleke. Hadis bilježe